أمة الإسلام أنت الخالدة في دروب النصر دوما رائدة. أمة الإسلام أنت الخالدة في دروب النصر دوما رائدة. قالوا إنها وعد، نحن عصبة الأسد. قالوا إنها وعد، نحن عصبة الأسد. فأتاهم زحفنا زائلون للأبد. ثم نادوا حسمت، إنها قد رسمت. فأتاهم ردنا صعقت بل سحقت. قالوا إنها وعد، نحن عصبة الأسد. فأتاهم زحفنا زائلون للأبد. ثم نادوا حسمت، إنها قد رسمت. فأتاهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، حمد الله سبحانه وتعالى إنك يسلبات سلام نانيقو بسنك بسنيك محمد صلى الله عليه وسلم، na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, te na sve vjernike koji slijede Muhammed a.s. na pravom putu do sudnjeg dana. وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى. Ovako se obraća Allah, poslaniku sallallahu alaihi wasallam, u suri Taha. وَهَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى. Jesi li ti čuo kazivanje o Musa u a.s.? Musa a.s. je davno živio pri Muhammed a.s. Kakve veze ima Muhammed a.s. sa Musom a.s., sa njegovim životom? Zašto je bitno da Allah, gospodar svjetova, pita svog poslanika jesi li čuo kazivanje o Musa a.s.? I ne samo to. Kur'an ima 114 sura. U više od 30 sura Allah govori o Musa a.s. To nam govori koliko je kazivanje o Musa a.s. bitno. Zašto je bitno toliko kazivanje o Musa a.s., a ne o drugim poslanicima? Zato što je problem s kojim se borio Musa a.s. isti onaj problem s kojim se borio Muhammed sallallahu alejhi ve selleme. I isti onaj problem koji imamo danas mi u našem društvu. Problem bezbožstva. Ljudi koji ne vjeruju Allaha. I ljudi koji su u tome dostigli vrhunac. Najoholiji čovjek na Dunjaluku je bio faraon. Faraon je inače titula za vladara Egipta. Nije ime čovjeka. Faraon. Faraon u Egiptu koji je bio u doba Musa a.s. je bio najoholiji insan na Dunjaluku. Čovjek koji je za sebe rekao riječi koje je Allah prenio u Kur'anu. Rekao za sebe ene rabbukumul a'la. Ja sam vaš uzvišeni gospodar. Tvrdio je za sebe da je Bog. Nema većeg bezbožstva i nevjerstva od toga. Da čovjek za sebe kaže da je Bog. I mi vidimo da i danas ima takvih ljudi. Koji u šali ili u ozbilji, nema veze, za sebe kažu ovako krupne riječi. Ene rabbukumul a'la. Ja sam vaš Bog. Zato Allah traži od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da izučava život Musa alejhi selam. Musa alejhi selam se borio i pozivao u vjeru najoholije čovjeka na dunjaluku. Kao da Allah kaže Muhammedu alejhi selam ne može ti biti gore stanje od Musa alejhi selam. Kurejšije i Arapi koji su oko tebe nevjernici, nisu gori nevjernici od faraona s kojim se borio Musa a.s.
I naše stanje ne može biti nikada gore od stanja u kojem je bio Musa a.s. ili od stanja u kojem je bio Muhammed a.s. Samo može biti bolje. Ali pojedinci stalno kukaju i čine takvu atmosferu da su promjene nemoguće i da nema nikakve nade i nema tu nikakvog optimizma i da se treba predati i pokoriti i sve to napustiti. To nije način života kojim živi musliman. Allah u Kur'anu kaže poslaniku a.s. Ma yuqalu leke illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Tebi neće biti rečeno ništa što nije bilo rečeno prijašnjim poslanicima. Znači, ono što će tebi dogoditi, događalo se i poslanicima prije tebe. I mi danas kažemo ljudima, svaki vjernik mora znati u životu da će ga zadesiti belaj i nevolje. Inače bi to bio džennet na dunjalku, a toga nema. Mora biti problema, mora biti uvreda, mora biti ismijavanja, mora biti vrijeđanja od strane ljudi koji ne vjeruju u Allaha. I to je normalna stvar. Nikada ne možeš biti boljeg ahlaka od ahlaka Muhammeda a.s. Ne možeš imati bolji moral. Niti možeš na ljepši način predstaviti svoju vjeru. Niti na ljepši način postupati sa ljudima od onog načina kojim je postupao Muhammed a.s. Ali i pored toga je imao velika iskušenja i probleme sa svojim narodom. Isterali su ga iz njegove zemlje. Istina su ga iz njegove zemlje. Tek kada je postao vjerovjesnik sa svojom ženom Hatidžom, odlazi do njenog amidžića, Vareka ibn Neufela, i kaže mu Vareka, kaže, lejteni ekunu džedan, da ću Bogom biti tada mladić, kada ti se dogodi jedna nevolja, kaže, idh juhriđuke kaumuk, kada te tvoj narod istera. Muhammed a.s. nije mogao vjerovati. Kaže, evo muhriđijehum, zdar će me istirati moj narod? Kaže mu Vareka, niko nije došao sa onim sa čim si ti došao, a da mu narodi nisu bili neprijatelji. I to je sunnet Allaha na zemlji. Sunnet. Musa a.s. u suri Saf, Allah prenosi njegove riječi, kaže svom narodu. Kaže, ja kaumi, moj narode, moj narode. Limetu dhuneni, zašto mi želite nauditi? وقد تعلمون اني رسول الله اليكم. A znate da sam ja Allahov poslanik vama. Zašto mi želite nauditi? Znači, ja vama ne želim ništa loše. Ja želim samo vama dobro. I Musa a.s. se čudi zašto neko želi njemu zbog takvog njegovog lijepog nijeta da nauči, da mu naudi. Tako da problemi u društvu su neminovnost. Neki ljudi danas na putu praktikovanja vjere ili islama nije spreman podnijeti čvoku. Ne više. Nekomu se obrati ružnom riječi, on odmah se sad promijeni. Šta god treba. Ostavit će sve svoje. Ostavit će istinu, a do njega stoje ljudi koji su na zabludi, neistini, on to zna, ali oni su čvrsti i ne posustaju. Musa a.s., kao što smo rekli, se suprotstavio faraonu. Musa a.s. je čovjek koji je odrastao na dvoru faraona. Faraon je čuo od jednog svećenika da će Izraelčani koji su živjeli u Egiptu kao sluge, među njima će se roditi dječak koji će uništiti njegovo carstvo. I faraon odluči da pobije svu mušku djecu. Kaže, da to spriječim, pobit će svu mušku djecu. I tako je radio godinama. Pa su izgubili radnu snagu. Pa mu kažu njegovi ovim pomoćnici, ubijaj godinu, ostavi godinu da imamo ko da nas služi. U toj godini u kojoj se rodio Musa a.s. bilo dozvoljeno, nije bilo dozvoljeno da se djeca rode. Pa ga je majka zbog toga bacila u rijeku koja ga odvela i odnijela do faraona i njegovog dvora. Faraon ga odgojio. Kada je odrastao, Musa a.s. je hodao čaršijom. Znao je da je Izraelčanin. Znao je da nije Egipćanin. Njegov narod su bile sluge u Egiptu. Na ulici vidi dva čovjeka kako se udaraju. Izraelčanin i Egipćanin. I Musa, a.s., tada nije bio poslanik,
prilazi u pomoć onom Izraelčaninu i udara Egipćanina i usmrti ga jednim udarcem. Nije htio da ga ubije, ali zadao mu jedan udarac i usmrtio ga. Ko je to vidio? Ona Izraelčanin što je bio. Kaže se da taj čovjek koji je poginuo bio kuhar faraona. I to ga je pogodilo. Kom je ubio kuhara? Želim osobu koja je ubila mog kuhara živog i mrtvog. Traži ubicu faraona. Samo Musa i ovaj čovjek znaju ko je ubica. Sutradan Musa hoda po čaršiji. I ponovo vidi onog istog insana se udara. Sa drugim čovjekom. I Musa a.s. odluči da mu pomogne ponovo. Ali prilazeći mu, kaže mu, ne možeš uvijek biti u pravu. Jučer se udarao, danas se udaraš, ne možeš uvijek biti u pravu. Ali odluči da mu pomogne. U tom momentu uplašio se ovaj Izraelčan. Jer je vidio jučer što je bilo. Kaže Musi, a.s. kaže, ja Musa, eto ridu en taktuljeni kema katelte nefsem bile ems. Kaže, želiš da ubiješ mene kao što je ubio čovjeka jučer. Onaj Egipćanin čuje šta se dogodilo i faraon pomuštu luk. Znam ko je ubio onog čovjeka jučer. U tom momentu sa dvorca dolazi čovjek vjernik iz familije faraona. Kaže, njegov amidžić bio i kaže, Musi, bježi iz grada, glavešine žele te ubiju. I Musa a.s. odlazi iz grada, napušta grad u strahu. Napušta Egipat. Odlazi u Medjen. Tamo živi 10 godina. Oženio se i dobio dijete jer tamo ostao kod jednog dobrog čovjeka. Allah ga poziva sebi. Faraon ga i dalje traži. Poziva ga Allah sebi. I kaže mu, idheb ila Firauna innehu taga. Idi Faraonu, on je se uzoholio. Musa a.s. obraća se svom gospodaru i kaže, Rabbi inni ahafu an yukadibun. Gospodaru, mene je strah da me u laž ne utiraju. Kaže, walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. I učinio sam jedan grijeh po njihovom mišljenju. I sam ubio jednog od njih. Kaže, fa arsil ila Harun. Pa pošalji sa mnom Haruna. Neka ide sa mnom da mi pomogne. Traži pomoć Musa a.s. Misija je velika. Odlazi čovjeku koji traži njegovu glavu da mu kaže rečenicu koju ovaj ne želi da čuje. On za sebe kaže da gospodar svjetova. Allah mu kaže, njima dvojici kaže, idite faraonu, fekula inna rasulu rabbil alamin. Nas dvojica smo, ili mi smo, poslanici gospodara svjetova. Znači, nisi ti gospodar. Odeš faraonu na dvor i kažeš mu ove riječi. Pogledajte, draga moja braća i sestre. Najveći zločinac na ovom svijetu. Prilazi mu poslanik i kaže mu ove riječi. Kaže mu riječi istine. Nisi ti gospodar. Nisi ti ništa. Ti si samo rob kao i mi. Vrlo bitno je da imamo u društvu kod nas ljude koji će našim političarima reći ove riječi. Da zna svoje mjesto. Da zna ko je. Mi često imamo od ljudi koji su bliski vjeri, ljude koji se ulizuju političarima i tapšu im po ramenima i govore im da su dobri, da su pravi, a nisu, znaju, lažu ih, obmanjuju ih radi toga što ćemo napraviti nešto ovdje i tamo. To je pogrešno. Musa a.s. kad došao faraonu nije išao krivinama, nego direktno u srž problema. Mi smo poslanici gospodara svjetova. Ti nisi niko i ništa. Nije to lagano reći na takvom jednom mjestu pred takvim čovjekom. Faraonom. Kaže, mi smo poslanici gospodara svjetova. Faraon kaže Musa a.s. kaže, oma rabbul alamin. Ko je to gospodar svjetova? Šta je to? Ko je to? Objasni mi, kome se radi? Musa a.s. kaže faraonu, Rabbu samawati wal ardi wa ma bejnehuma, kaže, to je gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih. Kada čuo riječi Musa a.s., faraon kaže ljudima oko sebe, ela testemi'un,
Čujete li ga što priča? I smijala se na njim. To je od načina koji koriste ljudi u dijalogu i raspravi. I smijavanje. Da skrene s teme. Musa alejhi selam temu. I misiju. Faraon pod svaki, na svaki način želi da ga udalje toga. Kaže, ela te stemion, smije se. Kaže, zar ne vidiš ta priča? Musa alejhi selam se nije obazirao na reč Faraona. Kaže njemu, Rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Vaš gospodar i gospodar vaših preka. Oni koji su bili prije vas, predaka. Znači, ne odlazi za teme Musa alejhi selam. Ostaje na temi što je najbitnije da kad s nekim govoriš, da želiš da kažeš ono najbitnije. Mi često imamo sa ljudima dobre odnose. I godinu, i dvije, i pet, i deset. A nikad im ništa ne kažem. Ne kažemo im srž poruke Islama. Nisu čuli srž poruke Islama, a s nama se druže 5-10 godina. Možda smo ih ubijedili u 2-3 tačke islamskih propisa, ali u srž problema nikada sa njima nismo ulazili. Kaže faraon, poslije kaže, narod kaže, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Kaže, poslanik koji vam je poslan je budala. Vrijeđanje ljudi je dokaz da nemaš dokaza. I to je pravilo. Kad te god neko uvrijedi u nekoj raspravi, to je dokaz da on nema dokaza u toj raspravi. I zato prelazi na lično vrijeđanje. Vrijeđanje poslanika, Kur'an i Kerim je pun vrijeđanja poslanika. Na što nam to ukazuje? Ukazuje nam na jedan sunnet Allahov na zemlji, o kojem Allah govori u suri Ed-Darijat u 52. ajetu. Kaže, كَذَلِكَ مَا أَتَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِ مِنْ رَسُولِ إِلَّا قَالُوا سَاحِرٌ أَوْ مَجْنُونَ. Kaže, tako isto i narodima prije njih nije došao ni jedan poslanik, a da nisu rekli sihrbaz je i lud je. Kaže Allah, čudi se. Ete vas ubi, jesu li oni te uvrede ostavili u oporuku jednim drugima? Znači, narod Nuh a.s. ostavio oporuku narodu poslije njega i tako dalje. Svaki narod, kada dođe poslanik, recite mu da je lud, recite mu da je sihrbaz, recite mu da je vrač, recite mu da je budala i tako dalje. Uvrede. Mi danas živimo u društvu gdje je sasvim normalno uvrijediti insana koji se pridržava vjeri. I niko ne reaguje. I to je sloboda govora od strane medija koji svakodnevno vrijeđaju ljude na osnovu njihovih uvjerenja. Mi nekada smo imali čovjeka ovdje koji je skakutao po ovoj bini i koji je uvrijedio sve muslimane Bosne i Hercegovine. Sve muslimane Bosne i Hercegovine uvrijedio. Mi govorimo o pravima Stedić Finci, a ne govorimo o pravima Bošnjaka u Bosni i Hercegovini gdje smo više od 50%. A govorimo o pravima ljudi koji je 0,5% koji mu je dobio svoja prava isto. Treba im dati njihova prava. Svakom treba dati njegovo pravo. Ali gdje su naša prava? Zašto 2-3% ljudi, ateista, koji ne vjeruju ni u što, da nameću svoj stil života, većini ljudi, i da napadaju, pljuju, vrijeđaju, omalovažavaju, koga god žele, da se ponašaju kao što se ponašao faraon, da kada god dođe do neke diskusije i tako dalje, uvrede su tu. Mi govorimo o akademski obrazovanim ljudima, takozvanim doktorima. Ja ne govorim o običnom narodu na ulici, od kojega na Kliksu i drugim stranicama ništa drugo ne očekuješ. Ali govorimo o ljudima koji podučavaju omladinu, koji dođu i vriđa muslimane, i to javno. Ono što je, draga moja braća, zanimljivo za nas, Bošnjake, je da nam ljudi vrlo lagano okrenu 100. I mi povjerujemo u to, kada nam neko okrene 100. Draga moja braćo, mi 600 godina boravimo ovdje kao muslimani. I ovim prostorima se 600 godina ezan uči. I 600 godina se fes nosio. I marama nosila. Neću govoriti u nikabu. Marama nosila. Islamska zastava vjorila. Nismo zulum nikom učinili. Crkve su sve do tome. Nikog nismo dirali.
Što kaže sandžaški muftija, da smo ih mazili i izlizali bi se. Za 600 godina. Nismo dirali. I to je dokaz. Ali neki ljudi nas uče već 50 godina da istorija je postala da čovjek stvoren 1945. godine. Od dolaska na vlast, tiranije i zločinaca koji su, draga moja braćo, u 6 godina svoje vladavine pobili 7% stanovnika bivše Jugoslavije. O njima govorim. O toj toleranciji, o toj demokraciji, o toj, šta ja znam, samopoštovanju, uvažavanju drugih i tako dalje. Ti ljudi danas nas uče kako da treba se ponašamo. Mi smo 500 godina vladali sa neistom mišljenicima ovdje boravili. Ali nismo ljude ubijali. Nisu muslimani uradili ništa u Španiji. U Španiji smo vladali 800 godina i kršćani su bili. Kada je naša vlast pala za 100 godina se nestala. Nema muslimana u Španiji više. Mi nikada nismo silu koristili u vjeri. Sila nije odlika muslimana, niti islama. Ali ne smijemo dozvoliti sebi da u našoj zemlji, na našim prostorima, gdje su naši djedovi krv lili ovdje, da bi mi bili muslimani. Da neko dođe i okrene nam stoj i kaže, ajmo odavde. Ajmo odavde. Hoćeš islam? Afganistan, Saudija, Kuvajt, Iran. I mi se poklopimo. Joj, halalite što smo muslimani. Ne! Nikako! Hoćeš nešto drugo mimo islama? Rusija, Kuba, Venezuela, Kina. Mi smo ovdje bili. Ti si došao. Nerealno da mi idemo. 600 godina smo mi ovdje. Ti si 50 godina bio. I želiš da potiraš te ljude. I draga moja braćo, kada je faraon, kada je Musa a.s. rekao što je imao. Kaže faraon svom narodu. Zaruni aktul Musa. Pustite me da ubijem Musa. Wal yad'u rabbe. I nek poziva svog gospodara ko hoće. Jeste ikad čuli učenicu? Pozivanje na lič. Sve bi ja to pobio. Sve bi ja to ubio. Sve bi ja to logore. Sve bi ja to potjero. Sve brade, sve marame, sve ostalo. Na neki dan vidim i Radončić je djede bio pošten čovjek. Bio ljudna. Allah kaže u suri Merijem, فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ Poslije njih su došle generacije, اَدَاُ الصَّلَاةِ Zapostavili su namaz. Poslije dobrih generacija su došle generacije koji su zapostavili namaz i svoju vjeru. Mi ne trebamo dalje ići Zenici. Samo slike Zenice prije 56 godina su dokaz. Ništa više. Ali mi često, da kažem, dozvolimo sebi da nam ljudi okrenu sto. Pogledajte, faraon kaže, Zeruni aktul Musa, dozvolite mi da ubijem Musa. To traženje dozvole je formalno. On ubija ljude svaki dan. Ali mi danas vidimo na medijima kada ljudi traže od naroda dozvolu da se neko uhapsi, strpa u zatvor, ubije, bez ikakvih problema. Pa čovjek leži 6 godina u Sarajevu, nije mu se sudilo. Sudilo mu se nije 6 godina, leži ništa. Ni proces pokrenut nije. I mi normalno za nas to. Jesu oni već dobili od nas dozvolu? Pusti, ubiji. Protjeraj, nije problem. Danas će uzeti mene, sutra uzeti nekog drugoga i tako dalje. I kada vidiš na televiziji da je neko uhapšen koji ima bradu, to je to. Ti si pripremljen da vjeruješ u to. Jer mediji na tome rade, predstavljaju ljude na pogrešan način. Predstavljaju ljude. Nas nemamo, faraon je raspravljao sa Musaom. Danas nas niko ne zove. Danas mediji stvaraju sliku o vjernicima. I na osnovu toga ih osuđuju. Ili na osnovu postupaka pojedinaca koji su pogrešni i koji niko ne opravdava, koji ima razuma, kamoli vjere. Mi govorimo o načinima vjere, a ne o postupcima razumijevanja pojedinaca koji dođu i ubiju nekoga nevinog.
To čovjek nije normalan. I kao što onaj Breivik nije normalan, i kao što nije normalno svaki 15. Sarajlija koji puca po Sarajevu svaku drugu večer i ubija i bode noževima i u tramvaju, u kafićima, a mi ne kažemo da su ti ljudi svi isti, tako isto mi. Ako neko ko je pogriješio, njega kazni i sa njim se obračunaj. Zeruni aktul Musa, pustite me da ubije Musa. Vel jed'u rabbe, i neka poziva svog gospodara, neka zove svog gospodara. Pa se sa faraona šta kaže? Inni ahafu an yubaddila dinakum. Ja se bojim da vam vjeru ne promijene. Allah. Čovjek, faraon, čuva vjeru. Mi danas imamo svojih faraona koji hoće da čuvaju našu vjeru. Pa na to tvrde. Dođe ministar koji nikad nije džamije vidio. Nema čovjek fatihu ne zna poučiti. Tražim da se preispitaju radi zaštite na islamske zajednice u Bosni i Hercegovini muslimana određene institucije. Šta ješ ti tražiš, talace smilu? Fatihu metef ideš da naučiš, pa onda tražiš. To je tvoje mjesto. Ti si izdo sve što si izdat mogu. Bio komunist, izdo komuniste. Bio sa SDA, izdo SDA. Bio sa SBB, izdo SDA. Sve promijeno, nema više boja koje nisi bio. I sad ti govoriš nekim principima. Treba nekoga kazniti. Koga ba? Ti si taj koji tražiš. Ti si niko i ništa. I ono je smiješno kad čitaš u novinama da pojedinci traže da se neke stvari preispitaju. Hoćemo zakon koji kažnjava one koji se idu boriti na strani muslimana u svijetu. A oni koji se bori na strani Amerikanaca, to nikom ništa. Pola Tuzle i Lukavca u Afganistanu, Iraku, ali to nikom ništa. Ti ljudi su plaćenici. Gori od ovih prvi. Za pare ubijaju ljude. Ovi barem para nemaju. Od principa ide ako oni znaju što su principi. Ali ljudi, ja sam živio u Kuvajtu 17 godina. Imamo nekoliko hiljada naših ljudi iz Lukavca i Tuzle koji po Iraku ubijaju nedužne Iračane. Radi ko bjegu u logistici i ostalim stvarima, ali to sve plaćenici. Oni ne smiju sa nama Bošnjacima da razgovaraju u Kuvajtu, zamislite. A kamo li nešto više? Čiji plaćenici. Kad ćemo njih kazniti? Ako je pravda, pravda za sve. Nećemo ići mi nigdje. Mi ne idemo, ali nećemo ići. Mi smo Zenci. Ali, i oni koji idu na takav način, javni konkurs za ratovanje na strani okupacijskih snaga u Afganistanu ili Iraku. Javni konkurs. A tražiš zakon koji kažnjava ljude koji idu ratuju u druge zemlje. To je nedosljednost. Kaže faraon, zeruni aktul Musa vel jedu rabbe, inni ehafu en jubeddile dinekum, ev en judhire fil ardil fesad. Kaže, ja se bojim da vam vjeru ne promijene, ili kaže da nered na zemlji uspostavi. Ima veće nereda od onog nereda koje je on uspostavio. Ali on naziva robovanje Allahu. Naziva islam neredom. Izvrće termine. Mi danas živimo u takvom vremenu. Ljudi se oduvijek igraju sa terminima. I koriste termine koji nemaju konkretno značenje. Terorista, vehabija, fundamentalista, radikal. To su termini koji nemaju konkretne definicije u knjigama. I oni ne žele da ih definišu. Jer kad definišu, onda sebe ograničili. Ovako, kogod uhvate ta 3-4 etiketa mu prilijepe, idemo dalje. Ali naš narod je spreman da te ljude osudi prije suda. Jer u avazu, čim je neko uhapšen, odmah je zločinac. Pa valjda je pravilo da se, dok se ne osudi, on nevin. To bar na filmama gledamo. Čovjek je nevin dok se ne kaže da je kriv. Ne, u avazu obrnuto, ne kriv dok ne kaže da je nevin. Dragi moji brate, neko uhapšen, možda će biti ti, tvoje dijete, tvoj rođak. Pitaj. Daj mu šansu da se brani. I da kaže ono što misli. Znači, faraon ovdje koristi način plašenja ljudi. Zastrašuje ljude. Želi da ubije
Musa alejhi selam. Dalje kaže faraon, obraća se svom narodu, kada su sjeli, kažu oni njemu da žele da se sukobe sa Musa alejhi selam i da će pobijediti. Kada su došli sa sihrom po kojem su bili poznati, i kada je Musa alejhi selam bacio svoj štab i njegov štab se pretvorio u ogromnu zmiju koja je pojela sve što su oni napravili, u tom momentu su ti sihrbazi povjerovali. Vidjeli ljudi da nije to sihr. To je moguće, oni su sihrbazi. Znaju da to nije od njihovog zanata. Kaže njima faraon, kaže le uqatti anne eidijekum wa arđulekum min hilaf. Ja ću vam ruke i noge sa različitih strana odezati. Prijeti sihrbazima koji su došli tu da mu pomognu. I to je danas ono, da kažem, normalno u društvu, da ljudi prijete i da koriste taj, da kažem, način zaplašivanja ljudi, za prijeti, ne bi li oni odustali. Ne znajući da imaju ljudi koji žive radi ideala i principa i vjere, kao ovi sihrbazi. Kada je faraon rekao njima, ja ću vam ruke i noge odrezati, šta su on rekli? Kalu la dair, nema veze, radi šta hoćeš, inna ila rabbina ragibun, mi se vraćamo svom gospodaru, ti možeš raditi šta hoćeš, možeš ubiti. Mi smo imali predaka svojih ovdje u Bosni i Hercegovini, koji je bivši sistem mučenički ubio. I o tome postoje knjige napisane danas. Ali mi ne čitamo. Ali ljudi nisu napustili svoju vjeru i nisu izdali nikoga. Preselio s ovog svijeta, nije htio da izda nekog koji je bio sa njim u grupi mladih muslimana. Jer štitio svog brata muslimana i svoju vjeru. I ovdje kažu oni, la dair, inna ila rabbina munqalibun, mi se svom gospodaru vraćamo. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwal mu'minin. Kaže, mi se nadamo da će nam Allah oprostiti naše grijehe, jesmo postali vjernici. Tako da nikad čovjeku nije kasno se vrati, da se pokaje svom gospodaru i da započne novi život. Kao što su to radili ovi ljudi koji su bili sa faraonom. Faraon dalje koristi drugi metod. Okupio ljude i kaže im tri rečenice. Prva rečenica, kaže Allah, فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ. I faraon posla po gradovima da mu ljude okupe. I skupiše mu sve ljude. I sad on govori ljudima. Kaže o Musi, alejhi selam, i Harunu i onim ljudima koji su povjerovali u njih posle tog događaja. Kaže, inna ha ula ila šerzimetun kalilun. Kaže, to je mala skupina, grupacija ljudi. Umanjujući njihov broj. Sekta. Sekta, to je sekta. Pazi se, čuvaj se. Nemoj slučajno da upališ mozak. Samo upali FTV. A mozak nemoj. Mi ćemo tebi reći sve što se događa. Samo obrnuto. Nemoj ti nekad da razmišljaš. I ako ti mi kažemo da je nešto tako, to je tako. Znači, faraon umanjuje, plaši ljude. Ako je moj pradedo bio sekta, ja sam sekta. Moja nena je nikam nosila. Moj pradedo je bio musliman. On nisu bio sektaš, on su bili Bošnjaci, muslimani u Bosni i Hercegovini ovdje. I to smo mi danas. Ništa više. Ali to je jedan od načina da uplašiš ljude. Sekta. Inneha ulajle širzimetun kalilun. Dalje kaže faraon, wa innehum lena lagaidun. I oni su sve nas rasrdili. Može da pobuni narod. Pa ih nahuška. Znači, govore svakakve riječi. Uvrijedili su mene, uvrijedili su vas, uvrijedili su Boga, uvrijedili su običaje, sve, da bi se onaj narod nahuškao. Mi imamo, draga moja braća, pravilo u našoj vjeri. A to je da je običaj
da se prihvata ako je u skladu sa vjerom. Ono što nije u skladu sa vjerom, to mi ne prihvata. Od običaja. I običaje se mijenjaju. Nešto su danas običaje, prije 100 godina nije bilo običaje. Ima običaje koji su stariji, ima običaje koji su noviji, kao što je način nošnje. Vi danas, svi ovdje i ja sa vama zajedno, da nas vide naši prijeci prije 50 godina, rekli bi, ljudi, šta je ovo? Jer ovo je odjeća Europejaca, kako su zvali. Naš Božo je nosio fes i čarkšire i prsluk i znalo se kako se nosi. A ovo ko je nosio, to su bili Europejci. I običaj se promijenio. Danas je to postalo naša nošnja. Običaj koji nije u skladu sa vjerom se ne prihvata. I mi kada kažemo da nešto ne prihvatamo radi vjerskih razloga, nešto mrzimo svoju zemlju, nešto mrzimo svoje porijeklo, mi ga volimo i cijenimo, ali samo imamo jednu stvar, volimo svog gospodara više od toga. To je to. Sve što je u skladu sa našom vjerom, mi to prihvatamo. Mi to želimo, mi ćemo praktikovati, to je naše. Jesti baklavu za Bajram, otići familiji, posjetiti, zijarati, pomagati jedni druge, imati dobre komšijske odnose, pit kafu. Naši običaj, nemam problema s tim. Ali ako ima običaj koji je suprotan našoj vjeri, mi ga nećemo prihvatiti. Dalje, treća rečenica faraona kaže: "Wa inna lajami'un hadirun." Kaže i mi svi se trebamo paziti. Svi se mi trebamo čuvati tih ljudi. I to ono što svakodnevno čujemo danas na medijima. Znači, mi odemo na Vlašić, u ovcu okrenuli Allahan. Na FTV akcija. Akcija. Jeste akcija po pitanju ovce. Ali nije nikakva druga akcija. I nas je teško skupiti bez ovce. I to svi znaju. Ali, ne smiješ na izlet otići. Kod da danas neko ima hrabrosti okupiti kamp obučavanja na Vlašiću. Pa koji je to ludak? Da ga pustiš sa ludice, ne bi to uradio. Rekao bi, pa ti si lud, to je previše ludo. I sad neko razuman u BiH, na Vlašiću, gdje ima turista i ljudi i raje, nema koga nema, ti dođeš i gore kamp obuke. Ili na Igman. Draga moja braća. A ljudi vjeruju u to. Ne znam ja šta se gore muti. Ništa se nemoj, samo se roštilja. Mi je god ne kuhamo. Jer sve čemu muškarci ne znaju kuhati. Ali ljudi vjeruju ovakvim stvarima. I ovo su metode faraona. Uplaši ljude. Danas se ljudi boje kad čovjek pređe na hajr. Ja sam neki dan bio svjedok tome. Mi pravimo kuću na jednoj našoj sestri gore u Klopču. Jedan mali, Allah ga nagradio, prišao vjeri. Počeo klanjati. I njegov babo dolazi gore na kuću. Kaj, sve ću vas pobit, sile ste mi pokvarili. Ne znamo ni ko je. Ali Allah ga počastio uputom. Dijete počeo samo klanjati. Taj isti otac, možda, daje u kladionci, daje u kafiću, daje na teferču, daje pijan. Neka meni njega, on je živ i zdrav, dobar i on kakvih ima. Ali je li obrnuto? Je li nahaj okrenulo? Ne valja. Naš narod ne da čovjek koji se promijeni. Je li nahaj? Ne može. Ako nije klanjao 30-40 godina, sad našao klanjati. Ne može sad klanjati. Šta će 30 godina radio? Sad se pokrila. 40 godina ja znam hoda gdje nije bila. I na more išla. A sad se ko pokrila, bula postala. Može, kak su ovi sihrba se pokajali ovdje, a služili faraonu godinama. I puno veće grijehe činili. Ali iskreno te oba briše i sve. Ali treba pustiti ljude da žive svoj život. I draga moja braća, i s ovim ćemo završiti. U Kur'anu nam Allah govori o faraonu, o Hamanu i Karunu. Tri čovjeka. Faraon je bio Egipćanin. Za Karuna se kaže jedno dvajte da je bio Izraelčan. Ali da radi za faraona. I Haman, vezir, pomoćnik faraona. Za njih trojicu,
Kaže Allah: Inne fir'aune wa hamane wa junudahuma kanu khati'in. Kaže doista faraon i Haman i njihova vojska su pogriješili. Pogriješili. Šta to znači? Svi oni koji predvode narod, i oni koji mu pomažu, i oni koji glasaju za to i potpomažu, svi su isti u grijehu. Svi su isti u grijehu. To moraš znati. Kad nekog na vlast pošalješ i on gore zulum čini, e, ti bi to odgovoran sa njim zajedno. U tom se ogleda bitnost toga. Jer u nas u islamu su takve, takve stvari. Daš vam primjer. Kamata. Poželjna stvar ovog vremena. Ko nije u kreditu? Kaže kamata, poslanik alejhi selam, kaže kamati, kaže, četvorica ljudi, o kamati govori poslanik alejhi selam, su prokleti. Kaže onaj ko daje kamatu, onaj ko prima kamatu, onaj ko piše taj ugovor i onaj ko svjedoči. I kaže poslanik alejhi selam, svi su u grijehu isti. Čovjek došao uzeo 100.000 maraka kredita, ti samo svjedočio, sa ulici te pokupio, hajde, ni žirant, samo svjedočio, imaš isti grijeh, pišu ti mjace da si uzeo 100.000 maraka kredita. Svi su, kaže, u njih tvorci o grijehu isti. Tako isto ovdje. Tako isto ovdje. U alkoholu, poslanik je sedam proklio 10 osoba. Onaj koji pije, onaj kome se donosi, onaj koji servira, onaj koga pravi, svi su, kaže, isti. Tako je islam. Ne možeš doći, samo je faraon kriv. Ili samo je Haman kriv. Nismo mi ništa uradili. Ne, ne, ne. Svi ste bili zajedno. Svi ste bili zajedno. I to je ono što se nama nas nameće u Bosni i Hercegovini, gdje je za ubijstvo nas, koliko, 200.000 bošnjaka ovdje u Bosni i Hercegovini, krivo 20 ljudi. 20 ljudi. Oni su nas pobili. Ni 20, nas 200.000. Pobili. Ovi ostali što su ubijali, oni nisu. Ništa. Ne, svi su isti. I svako će odgovarati za sve zajedno što su činili. I tome se ogleda bitnost da čovjek zna da ono što radi i što podržava, da će zato biti odgovoran. Ako podržaš određenu stranku, za sve ćeš njene postupke biti odgovoran. Ti si dio njih. Ne povlačenja. Sa njima, uz njih. Uz ono što rade. Zato je bitno da znaš i tu činjenicu. Na kraju, zadnju minutu, Musa a.s. odlazi sa svojim narodom iz Egipta. Noći su krenuli, pobjegli. Ustao u faraon, ujutru nema Izraelčana. U jednoj vajzi bilo 600.000. Pobjelo pola milijuna ljudi. Gdje su? Za njima. I prema njima idu. Oni bježe. I Musa sa njima, a.s. i Harun bježe. Došli do mora. More ispred njih, faraon iza njih. Vide vojsku, prilaze. I narod, žena, djeca, nema tu konjanika. Pješe bježe. A ova ide sa konjanicima za njima. I kaže Allah, prenosi na ta događa, kaže Felemma tara el džema'an, kala ashabu Musa inna le mudrekun. Kada se dvije skupine ugledaše, kada je faraon ugledao Musa a.s. i on ugledao njega, kaže inna le mudrekun, kaže sigurno će nas stići. Gotovo. Nema kud, more iza nas. Ali Musa a.s. je rekao rečenicu koja je nama danas strašno bitna. Kaže kella. Nemoguće. Meni je moj gospodar rekao da ću sigurno prijeći ovaj belaj. Kaže, kella inne me'ije rabbi se jehdin. Nemoguće. Sa mnom je moj gospodar, on će me uputit. Koliko god da su belaji veliki u našoj zemlji. Kaže, sve je propalo. Ja kažem, kella. Nemoguće. Mora doći bolji dan. Mora svanit jednog dana. Ne može uvijek isto ostati. Nismo u goloj situaciji od ove situacije kada za tebe stoji faraon sa svojom vojskom. I normalno narod kaže, gotovi smo. Kaže Musa, ne. Inne me'ija rabbi se jehdin.
doista je sa mnom moj gospodar, on će mene uputiti. I Allah subhanahu wa ta'ala nikad nije ostavio svoje robove na cjedilu. Nikad. Samo je do nas koliko ćemo biti principijelni, koliko ćemo se pridržavati svoje vjere. I možemo slobodno, kada budemo imana kojeg ima Musa alejhi selam i uvjerenja, da kažemo ovu rečenicu: inne ma'ya rabbi sayahtin, sa mnom je gospodar moj, on će me uputiti. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje, da budemo bolji vjernici, da uzmemo pouke iskazivanja o prijašnjim narodima. Subhanak Allahumma wa hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ummat al-islam, al-khalida, fi durub an-nasr.